Na osnovu dokumenta mi znamo kad je formirana i Crna Gora. Nije najstariji pomen i za vladavine kralja Milutina. Crnogorci krajem 9. i tokom 10. veka se polagano naseljavaju sa karpatskih Crnih Gora na ovu teritoriju. Znači, direktni preci Crnogoraca su sa Karpata. To je današnja tromeđa Belorusije, Ukrajine i Poljske. Oni su stariji i od Srba i od Hrvata. To je teritorija, zajedno sa Skadrom, na kojoj su se utemeljila najstarija protoslovenska i slovenska kraljevstva na Balkanu. Crna Gora se javlja kao centralni punkt, govorimo o teritoriji slovenskih država po Diokleatskom i Prevalitanskom nasleđu. Kraljevstva Slovena koje postoji već od 1. veka pre naše ere. Crnogorci na Karpatima nisu ni Srbi, ni Hrvati. Oni ne pripadaju ni Beloj Hrvatskoj, ni Crvenoj Hrvatskoj. Niti pripadaju Beloj Srbiji, ni Crvenoj Srbiji. Oni su Crnogorci. Oni su narod skitskog porekla koji prihvata suverenu sarmatsku vlast i odluke sarmatskih kraljeva. Otkriće dokumenata vezanih za Duklju i Prevalitanu poništava sve teorije koje su politički operacionalizovane. Duklja je jedina provincija na Balkanu koja ima status res publica, a to znači nezavisna teritorijalna jedinica koja je dobrovoljno pridružena Rimskom carstvu. Dioklecijan je u svojoj prijavi za pretorijanskoj kugardu za svoje mesto rođenja naveo Dioklea Municipiju, grad Duklja. I Duklja se u latinskoj građi kasnije naziva često Urbs Dioklecianorum ili Urbs Diocletianensis, znači Dioklecijanov grad ili grad njegovog skitsko-sarmatskog carskog klana, jer on je bio protosloven.